Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održat će danas sjednicu u Sarajevu na kojoj bi trebalo da bude data saglasnost za ratifikaciju ugovora o finansiranju medicinskog kompleksa u Banja Luci, koji je potpisan između Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Evropske investicione banke. Radi se o projektu vrijednom 75 miliona evra za proširenje medicinskog kompleksa Banja Luka. Podsjetimo, na prethodnoj sjednici ova saglasnost nije data. Pojedini poslanici Trojke i SDA obrazložili su tada da je ova tačka sporna, jer se u ugovoru navodi u suštini da oni koji su pod sankcijama Evropske unije, Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, Velike Britanije i Sjedinjenih američkih država ne mogu raspolagati ovim sredstvima. A najviši zvaničnici Republike Srpske, uključujući i Alena Šeranića, ministra zdravlja i socijalne zaštite, trenutno su na listi sankcija. Jedan od razloga za odbijanje objedinjavanja tačaka dnevnog reda je bilo i to što nedavno u Domu naroda SNSD nije podržao ni jedan zakon.